Predstava Umri muški, koju je prema tekstu Alda Nikolaja režirao Admir Glamočak 14. februara će 215. izvođenjem na sceni Kamernog teatra 55 proslaviti 20. rođendan. Predstava je prvi put izvedena u februaru 1990. godine kao samostalni diplomski rad glumice Tatjane Šojić i kao takva najduže je izvođena sarajevska predstava u istoriji BH teatra. Ministar kulture i sporta kantona Sarajevo Emir Hadžihafizbegović tim povodom akterima predstave uručio je zahvalnice i nagradu od po 1.500 konvertibilnih maraka. Glumci smatraju da uspjeh leži u činjenici da je predstava publici ponudila prije svega zanatski dobro urađen posao. Ponudila je radost igre, dobru priču, tri glumca koja se uzajamno uvažavaju, vole i poštuju i koja uvažavaju publiku kao ravnopravnog partnera. Mi smo uvijek imali odnos prema ovoj predstavi, čuvali je, gledali da svaka repriza bude nešto kao novo obrušenje predstave, tako da se ona sa svim reprizama u stvari samo više polirala i dobila svoj pravi sjaj, onako kao neki dijamant.